Anisa Sejdića Čanga, nasuprot Jabla. E da vidimo ovu borbu, ovaj par. Medonja Garanja, Medonja Almina Karića i braća Hodžiće. Zerko, je li tako Zerko Hodžiće? Braća Hodžić nam dolazi iz Živinica i oni su organizatori Korida sa svojim Garanjom. Jedan Almina Karića dolazi na mjesto Putovića, Zenica. Braća Hodžić dolazi iz Živinica. Imamo još jednu borbu. Jena Lopo je rekao svi da siđu sa ulaza, da dođu, da posle borbe, malo ćemo, samo kratko, da se i on malo dođe sebi. Njegov Zećo, nasuprot ima dobro, priznala jedina Dubici, kaže da se malo još osvježimo i onda ćemo završiti. Gospodin mi je otišao Euro ovako, znači spavat ćeš noćas u svojoj kući. Njemu je norma 100 napolitanke da proda. Ako ne proda, nema spavanja u kući. Znači, Eurovafel probajte, nekada se takovo. Prodo je, kaže, još fali nešto, desetak da proda. Ali mi gledamo borbu. Gledamo dobru borbu, možemo je nagraditi u borbenim aplauzom publiko. Ima dosta navijača danas iz Živinica, TK kantona. A boga mi ima iz Zedo kantone. Almin Kariće, dolazi nam iz Putovića. Zenica. Kaže Čeno još jednome da pročitam sponzore, svi ste vi sponzori, najveći ste vi, jel tako Čeno, koji ste došli, ali oni će se zahvaljuju se posebno i ovime koje ću ja na brzinu pročitati. Emir Kadrić, Nedim Avdibašić, Adnan Hajlovac, Api Ikeniće, Sanel Ikenić, Sead Husika, Admir Đerziće, Edin Dubica, Admir Avdibašić, Petar Bečiroviće, Osman Selma, Esnaf Tukiće, Samir Okiće, Haris Bučuk, Edhir Tukiće, Anis i Almir Suljiće, Nevrese Zoriće i Merima Zoriće. Da, bravo. I Dajo Salimović, Jednar, Albegović, Adnar Šabi, Ibrahim, Ilhan Lopo, Jeđa Čizmiće, Kombi Centar Bešniće, Sim Komerc Kakanj,
Halile, Manđo Šabanović, braća Gutić, Uzudin, Ahmetović, Srebrnike, Elvir, Puskarević i Admir Lapandić. Hvala sponzorima koji su danas ženama potpomogli. Dobra je veza između bikova braća Medonje i Garnje, Medonje Alvira Karića i Garnje braće Hodžiće. Živinice Zenica, ko će slaviti, ko će biti bolji, ko će biti jači? Još jednom pozdravim vas, momci, braća Perće i Samir Hodžiće. Pozivaju na Maščanicu, 7.5. Dobro došli. Borba žešća i žešća, kako koja minuta prolazi sve jača i jača. Još jednom ne zaboravite koncert na otvorenom 13.5. subota. Aziz Tursun, njegov sin Nežmine, Zehra Berektarević, Brn Kakanjula, Slobodan. Thank you.
idemo, ali. Ne spiva, sam se čuba dobra. Lijepo je bilo čuti vaše komentare, vaše razmjena mišljenja što se tiče ovog današnje Koride i narodnje Korida. Da prokomentarišite zajedno, a što se tiče ove borbe, da li će ovdje kondiciona spremnost odlučiti ili neki zalutali udarac, da li će koje kasnije legao, ranije ustajao i bolje kondiciono svoga bika pripremio za ovu današnju Koridu, Kočena na lopi, 34. april će ispraćamo danas Džino. Sutra vam želim sretan praznik. 1. maj je neradni dan, praznik rada. Vi koji radite, koji ne radite, da se zaposlite, sretno zaposlenje. A 2. maja svi putovi vode ka Habibu, Bijeliću, na obali, kriva je u olovo, je li tako Habibu, Bijeliću? Habibu, Bijeliću nas dočekati uz izvornu muziku, uz razbe bende, ali evo ja će morati osvrana. Evo možda li aplauza malo za ovu borbu, možda dobijemo ubrzo i pobjednike publiko. Kaže da gospodin crveni lokumi, šeker lame, pola marke lokumi, pa nam vratite, ponesite svojima najmilijima, najdražima, svojima unucima. Ima oni koji se sjećaju nekadašnji crveni lokuma, taran halva i sve ostalo, pa nam vratite, kupite. Šeker lame, samo kaže pola marke. Vojčinska tradicija, isto također 2. maja, braća Hasić idu sa garanjom, oni pozdravljaju. Makalić, ili tako, sin Mustafe Makalića, rahmetli. Radio sam u Gošinu, lijepo sam dočekan bio, evo sretno. Neka se zna i za tu Koridu. Thank you.
Evo ovako, kaže Đenan Lopo, ovo zaslužuje aplauza. Ide odmah moja borba, nećete publiko čekati, pauzu neću praviti. Pozdravimo to jednim aplauzom publiko, zaslužuje to Đenan Lopo sigurno. Evo rekao je, potvrdio to još jednom. A što se tiče braće Šamija, granice Busovača, 18.6. Pravno da govor vodi Garonja, koalicije Buselji i Fibe Dine Remnjaka. Granice Busovača dolazi iz Zikve Čizbiće sa svojim električarom i Zekonja Bokija Tanasića. Pored te borbe i Lugo iz Kapoljića i Bizon Edhira Tukića. Sabahudin i Sedim Varupa sa svojim Garom. Peran od Seđada Čizbića. Dolazi Mensu od Lušija sa svojim bikom Alkarom. Čeka ga Gumeni, servira Karića. Braća Šani tradiciju vraćaju i 18.6. granice Busovača. Organizatori Marin, Dario i Josipe. Sretno momci, neka se zna, 18.6. braća Šamija. Draže. Konova, žedni li muci, mladi stelje tamo lijeve, uloga. Konova, evo ovdje piće ispred mene traže. Konova, kulica, ovdje piće ispred mene. Da nije lako hraniti bika bodača, da nije lako pripremati ga, ali najteži je vlasnik u bika bodača. On ga hrani, sprema i onda kada neće, ali kada hoće i dobru borbu pruži,
a najveće je draž još jednome kada i nagradimo jednim aplauzom publiku, nagradimo, zaslužuju oba bika badača, pokušavaju da dođu do pobjede. Braća Hodžić sa svojim Garanjom, Armin Kari sa svojim Medonjom, da li Putovići, Zenica ili Živinice, vidjet ćemo sada, uskoro. Evo Pinče, evo Konobar, tu ispred, nemojte, budete žerni, rješit ćete ovaj mladi momčić. Ima vas koji odlazite, sretan put, živi, dragi, lijepo, stigli svojim porodicama, vidimo se naredne Koride, kod Habiba Bjelića, drugi, peti, šesti, peti, vidimo se kod Šahida, kod Čače i braće Obertić, Park Arena Vitez, 7. maj, Porče, Boščanica, Moji putevi vode u Posušje, Rakitno, Dolina Ljubavi. Četrnaestog se vidimo, peto kod Adisa Sejdića Džanga, Motel Džale, u subotu večer, pete borbi, besplatan ulaz. Čeno će dodijeliti zahvalnice svima onima koji su danas tu. Ajde momci, ja ću čitati, vi dođite po svoje zahvalnice. Admir Avdibašić, Dajo Selimović, Mevludin Pipo, Almedin Pipo, Anes Suljić, Nevres Zorić, evo tu je gospođa odmah, braća Mahmutović, braća Idrizović, Sedat Čizmić, Ilhan Lopo, Samir Okić, braća Ikeljić, Mujo Hrvačić, Edhir Tukić, Asim Begić, Hernan Alajbegović, Admir Čerzić, Esna Tukić, eto, Tukić, jel? Evo je, sretno dana. Čestitam, rekao sam još jednom Edhiru i oni su tamo daleko. Aha, svi želimo što više. Jel večeras bok? Ukoliko? Želimo da pobjedi naša Hasna Tukić, propratit ćemo to vjerovatno putem medija, recimo. Evo ga, jedini, sretno za mene. Piđete, da ga rađe na vas. Evo Okić. Znači Ikić, evo ga. Edhir Tukić, Edhir Tukić, ima Edhir. Neko, bavo, vrati se. Avdibašić ima Labudešća. Evo ga su mi. Dajo Selimović, ne budi Biko. Ane Sunić, Fredo, Brat. Ovo je lijepo uspomena zahvalice koje će ostati. Evo je Dino. Ernato, evo sretno. Gdje? Advir Džezić ostalo, braća Mahmutović, Dajo Selimović. Svi će kod Ženje, ko ne preuzme. Zamolio bi da dođu da preuzmu zahvalnicu. A hoću ja sam sebi da bio. Molim sve da prikuha. Eno borbe, eno sudara, da vidimo ko će biti bolji, ko će pobjediti, ko će biti jači. Evo Dajo, idite mi zahvalnica, dođi Dajo. Evo Dajo, dajte Dajo tamo. Čeno, da ti razdužimo ovu motorolu i da se zahvalimo komši, komšo, Ivan, jel' tako? Ivane, hvala ti što si, jel' tako? Što si danas nam pomogao da imamo dobru vezu,
komšo Ivan, hvala. Ostanite na svojim mjestima, ostanite na svojim mjestima, ostanite na svojim mjestima. Publika, možemo i nagraditi još jednim aplauzom ovu borbu što gledamo. Dobra je borba. Dženo, Korida, Teferić, Teferić i Korida, svaka čast. Sve pohvale za ovo danas. Jezda treba pripremiti, prirediti ovo sve. Ja ću otkriti jednu tajnu. Ja sam jednom na ravnom rostu organizovao Koridu i nikada više. Rekao sam, veliki je to posao, mukotrpan, istrpljujući, ali sretno organizatorima svima. Ražde Ben će dalje nastaviti, braća Armin, Ervin, Đulane, Sidik i Đeneta. I vidimo se!